Galenika Fitofarmacija preporučuje. Nalazimo se u jednom modernom zasadu jabuke u Novom Slankamenu. Kao što vidite, jabuka se nalazi u fenofazi precvetavanja, dok na pojedinim lokalitetima u Srbiji jabuka se nalazi od fenofaze precvetavanja do fenofaze tek zametnutih mladih plodića u zavisnosti od sortimenta. U ovim fenofazama neophodno je da poljoprivredni proizvođači nastave sa intenzivnom zaštitom od prouzrokovača pegavosti lista i krastavosti ploda jabuke. U tu namenu kompanija Galenika Fitofarmacija preporučuje primjenu fungicida Kardinal, koji, pored izvanrednog delovanja na pegavost lista i krastavost ploda jabuke, pokazuje i visoku efikasnost u suzbijanju alternarijske pegavosti, kao i supresivno delovanje na fitofagne grinje. Uz preparat Kardinal preporučujemo da se primjeni preparat Sekvence, preparat koga odlikuje veoma dobro delovanje na višim temperaturama i koji, pored dobrog delovanja na pegavost lista i krastavost ploda jabuke, veoma dobro suzbija i pepelnicu jabuke. U narednom periodu se očekuje početak leta i polaganje jaja lisnih minera i prve generacije jabukinog smotavca. Stoga preporučujemo da se primjeni kombinacija insekticida Harpun i Tonus. Uloga harpuna je da suzbije tek položene jaja lisnih minera jabukinog smotavca, dok je uloga tonusa da pored suzbijanja i maga jabukinog smotavca, efikasno suzbije i biljne vaši koje se mogu naći u ovom periodu zasadima jabuke. Pored pravovremene i adekvatne zaštite, u narednom periodu neophodno je da se vrši intenzivna ishrana zasada jabuke. U tu namenu stručni tim kompanije Galenika Fitofarmacija preporučuje primjenu preparata Fertigal CAB Organo, đubriva na bazi kalcijuma i bora. Kalcijum kao gradivni element svih ćelija neophodan je za čvrstoću mladih tek formiranih plodića, dok bor potpomaže boljem usvajanju kalcijuma.